Ubrzo nakon zadovoljstva zbog pada cijene goriva stigla je informacija da će uoči izgradnje autoputa opet da poraste. Taksa od 5 centi po litru biće upotrijebljena za finansiranje dijela te saobraćajnice. Ministar financija vjeruje da ona neće opteretiti budžet građana. Ja mislim u situaciji kada je cijena goriva drastično pala, da jedan segment, to je moje mišljenje, a svakako to je zvanično vladin stav, onda se mora naći minimalan prostor koji neće ugroziti standard stanovništva da se iz tog segmenta također finansira razvoj ove države. Više poslanika opozicije kritikovalo je vladinu mjeru koja bi trebalo da se primjenjuje u drugoj polovini ove godine. Autoput, odnosno finansiranje autoputa, itekako ćemo osjetiti. Počelo je, da kažem, samo ovom mjerom, bit će tih mjera, vjerujem, više, jer inače jako slabe javne financije sa novim zaduženjima za autoput će se morati od nekuda popraviti, odnosno morat će se prihodna strana uvećati, a to očigledno da će ići uvijek preko svih građana. Uz gorivo prije izgradnje autoputa mogli bi da poskupe i alkohol, gazirana pića i cigare, jer je planiran rast akciza na te proizvode, kao i porezi na kafu i dobitke u igrama na sreću. Za ministra to je simboličan teret koji će ograničiti potrošnju štetnu po zdravlje i ekonomski rast. Kako vidim, dinamiziranje na način što ćemo svakako morati, to je moj stav, iznio sam ga u parlamentu, da smanjimo deficit tekuće potrošnje, odnosno da ga nema. Kako neko reče danas u parlamentu, pružit ćemo se onoliko koliko nam je guber dugačak i ne možemo finansirati tekuću potrošnju iz novog zaduživanja, a kapitalnu, razvojne komponente moramo i upravo su ovi prihodi, dodatni prihodi u funkciji finansiranja tih razvojnih projekata. Bojanić sumnja da će nas nova taksa i rast poreza i akciza usrećiti zbog nesigurnosti za investitore i mogućeg poskupljenja roba i usluga. Jer znate da svako iole povećanje bilo kog proizvoda, naročito oko goriva, uvijek se odražava na cijene svih proizvoda. Nažalost, kad smo imali smanjenje goriva, to nisu ispratili, jednostavno su cijene ostale visoke. Ekonomski analitičar Predrag Drecun za Antenu M izjavio je da će nova taksa više imati obilježje doprinosa nego nameta, jer će, ukoliko bude namjenski potrošena, korist imati svi građani. Za sada je nepoznato za koliko će se uvećati porezi i akcize, ali je planirano da budžetu donesu 9 miliona eura godišnje.